redu. Poštovani predstavnici medija, dobar dan. Iskoristit ću danas priliku da odgovorim na određene neistine činjenice koje je gradonačelnik juče izgovorio i pre svega smatrao sam da ono jednočasovno izlaganje treba da prekinemo time što ću ja ovu reakciju održati danas, a ne nakon njegovog izlaganja. I zaista imam nekoliko važnih činjenica koje moram da saopštim i javnosti. Ja nadam se da će i on poslije ovih dokaza koje iznesem prestati da upotrebljava te činjenice kao projekte koje on gradi ili situaciju u kojoj se on kiti tuđim imperijem. Pa ću početi evo prvo od mosta u Časmi i saobraćajnice. Potrudio sam se da dostavim evo prije svega vama, onda ću i javnosti kroz naravno vaš megafon pokazati da ovo je međusobni sporazum o regulisanju prava između grada Banja Luke i javnog preduzeća Putevi Republike Srpske, u kojem je u članu 2 jasno definisano da se javno preduzeće Putevi Republike Srpske sredstvima vlade Republike Srpske u iznosu od 6,5 miliona obavezuje da izvrši proces javne nabavke, izabere izvođača, uvede izvođača u posao kroz projekt menadžera, prati dinamiku izgradnje samog građevinskog objekta i da privede krajnji objekat namjeni, a da je u nastavku tog člana grad Banja Luka se obavezuje da pribavi tehničku dokumentaciju, da izvrši sve ono što je naravno teritoriji grada i neophodno, to su te uslovi, lokacijski uslovi, građevinska dozvola i da obezbijedi samo, da obezbijedi eventualno sredstva ako bude bilo potrebe na eksproprijaciji zemljišta koje stiču pristupnih puteva sa obje obale Vrbasa. Tako da juče je Draško Stanivuković rekao kako u Česmi on gradi 10 miliona za građane, zaboravljajući da je tih 6,5 miliona sredstva vlade Republike Srpske i evo međusobnog sporazuma za koje vam još jednom govorim, 6,5 miliona ulaže vlada Republike Srpske, a ne Draško Stanivuković. To je prva laž koju juče iznio, želeći da se pohvali kako on ipak nešto u Česmi gradi i kako on ima uopšte obraza otići na neki danas zbor građana koji je najavio. Da zaključim se ovim, 6,5 miliona gradi vlada Republike Srpske, još jednom, ovo ću vam dostaviti nakon presa, vidljivo je šta su obaveze Puteva Republike Srpske, a šta su obaveze grada Banja Luke. Nadalje, ovo je amandman na poslednji budžet SNSD-a, u kojem stoji da u okviru potrošačke jedinice odjeljenje za saobraćaj puteve, uređenje građevinskog zemljišta, broj taj, dodaje se novi ekonomski kod, 511.200, pozicija izdaci za rekonstrukciju ulice Petra Velikog u Česmi sa iznosom od 1.500.000 konvertibilnih maraka, a za iznos od 1.500.000 umanjuju se sredstva na poziciji izdaca izgradnje dodatnih parkovskih sadržaja u parku Mladen Stojanović. Ovo je amandman broj 11 kluba SNSD-a, kojim smo obezbijedili nastavak izgradnje glavne saobraćajnice u naselju Česma. Evo, samo ova dva podatka, znači da smo mi kao SNSD, govorim kroz vladu Republike Srpske i govorim kroz klub SNSD-a u Skupštini grada, obezbijedili 8 miliona koji treba da se investira u ovom periodu u naselje Česma. Tako da od onih 10 miliona koliko on izgovorio, ne znam za ta 2 miliona na šta je mislio, jer nigdje nismo ni mogli da ustanovimo šta je ta razlika koju je on predstavio kao svoju pobjedu, ali 8 miliona izdvaja SNSD, još jednom vam govorim, kroz vladu Republike Srpske i kroz odbornički klub u Skupštini grada Banja Luka. Ja ne znam na koga on mislio kad kaže ono mi gradimo, mi pravimo. Ja vas podsjećam još jednom da je ovih 8 miliona obezbijedio SNSD, da li on sebe i u svojoj glavi vidi da je već postao član SNSD, a to morate pitati njega, ali definitivno da je ovaj novac obezbijedio SNSD, a obzirom na sve ovo što već čitam ovih dana vezano za kandidature, ne me začudilo da vam već glavom svojom pokušava da obezbijedi sebi pristupnicu unutar SNSD, ali to je pitanje za njega. Drugo, park kod Delte. Juče ste čuli da će u četvrtak čini se zakopati kamen temeljac, da će početi sa radovima u parku, a ja vam sad pokazujem lokacijske uslove koji su izdati 1.12.2023. godine. Iz ovih lokacijskih uslova je vidljivo da je namjena objekta parking i uređenje terena. Tačka 2, karakter objekta privremeni. Tačka 4, u kojoj je sadržan šta je to što će se graditi, kaže parking, pješačke staze, hortikulturno uređenje, mobilijar, vodene površine, ambijentalne vodene površine tipa fontana, vodoskoka i sl.
ove lokacijske uslove izdao grad, odnosno potpisao Vuk Višeknu. I ovo znači da na onoj lokaciji za koju on kaže da pravi park, u suštini privremeni parking. Novac za ovo definisan u budžetu ne postoji. Što znači da već ozbiljno ulazi u novo krivično djelo u 2024. godini i da kroz ove lokacijske uslove pokušava da predstavi kako čovjek pravi park. Tamo nema nikakvog parka, iskoristio je samo situaciju da dobije privremenu građevinsku dozvolu kroz ove lokacijske uslove. Još jednom vam govorim, čovjek na onoj lokaciji pravi parking. I ovo je jasno, ovo ne priča Ljubo na pamet, nego su ovo lokacijski uslovi koje je izdala gradska uprava. Stoga, ne pravi nikakav park, nego laže građani koristi njihov novac kako bi napravio parking, makar po ovome što on radi. Ako bude zaista izgrađeno taj park, onda imamo osnova za novu krivičnu prijavu i koliko god on radio krivičnih dijela, ja ću toliko podnositi krivičnih prijava, tako da neka slobodno nastavi, makar što se mene tiče. Park na lokaciji između kafe, bara, Dionis i Narodno pozorišta, pitao sam i vas da istražite to, a evo pitam još jednom njega, neka iznese samo dokaz čijem je vlasništvo ta zemlja. Ako ćemo tamo praviti onu skulpturu, kulinu banu, 12-15 metara sa podumentom, šta je već govorio taj dan, ja ga molim da samo demantuje me, ako nisam u pravu, ja ću se izviniti, neka me demantuje i dokaže čije je vlasništvo ta parcela. Ako ćemo, još jednom govorim, na toj lokaciji praviti park, to znači da ćemo morati to zemljište mijenjati sa stvarnim vlasnikom za neku, vrlo vjerovatno, više milionsku vrijednost parcele na nekoj drugoj lokaciji za koju je predviđeno vjerovatno izgradnje nekih drugih sadržaja poput stambenih zgrada i to znači da je pogodovo tim ljudima u pozadini samo pravi situaciju kako on, eto, pravi tu određenu statuu, kulinu banu sa parkovskim sadržajem. Znači, ako ne bude dokazao da to nije vlasništvo grada, odnosno da ako pokaže da je to ipak vlasništvo grada, ja ću se izviniti, u suprotnom očekujem da onda on se izvini građanima i da kaže da radi ozbiljnu prevaru time što gura parkovski sadržaj, a neće da kaže za koju parcelu će tražiti Skupština grada da mijenja sa stvarnim vlasnikom. Što se tiče subvencije za vrtiće, moram vam reći da sam ja danas u 12 časova održao sastanak sa predstavnicima roditelja, čija djeca idu u privatne vrtiće i imamo konstruktivan prijedlog za koji sam dobio apsolutnu podršku od strane tih ljudi. Kompletan iznos koji se tiče izjednačavanja cijena subvencija za djecu, odnosno porodice koje svoju djecu šaljuju privatne i javne vrtiće, mora biti apsolutno izjednačen. I tu nema više nikakve dileme i nema nikakvog kompromisa. Potpuno sam svjestan da za to treba da se izdvoji određeni iznos novca i mi smo spremni da predložimo i sa koje to stavke, obzirom da stopa poreza nepokretnosti do danas još nije usvojena i da je nije mogao nikako kalkulisati u budžet za 24. kao određenu stopu, jer Skupština nije donijela tu stopu. Ja ću vas podsjetiti da ona 22. je bila čini se 50%, 23. smo je vratili na 100%, 24. ne znači da će ona ostati 100%, i to znači da mi iznos koji bi trebao da ostane na 100% iznosu, a to je u nekoj brojčanoj vrijednosti negdje do 9 miliona za ovu godinu, iznos koji predlažemo da se subvencioniše izjednačavanje cijene za roditelje čija djeca idu u privatne vrtiće. I to je, kao što sam i njima rekao, rješenje za ovu tekuću godinu. Time bismo omogućili da ti ljudi izjednače svoje izdvajanje iz kućnog budžeta, kako ovi u javnim, tako i ovi u privatnim vrtićima, a stopu poreza i sve druge aktivnosti koje se budu ticale naredne godine može da rešava novi gradonačelnik, nova gradska skupština ili svi drugi ljudi koji budu novi u tom sistemu, obzirom da se ta odluka o porezu na nepokretnosti, odnosno stopa, donosi svake godine iznova. Tako da naš prijedlog je da se to apsolutno izjednači, mi imamo spremno rješenje i još jednom vam govorim, odbornici su spremni da podrže takvo rješenje kroz izmjenu, odnosno rebalans budžeta za 2024. godinu. Upoznao sam roditelje koji je to vremenski okvir, odnosno dinamika izglasavanja nacrta rebalansa, pa javni raspored, pa prijedloga, i rekao sam im da je to u najboljem slučaju mjesec i po do dva, ako sve bude išlo kako treba. Oni su svjesni da su to rokovi koji su predviđeni zakonom, da su to procedure koje se moraju ispoštovati i da sa tim više nemamo nikakvih
opterećenja prema odbornicima, prema Skupštini grada. Ja pozivam gradonačelnika da prestane da optužuje Skupštinu grada, odbornike, ove roditelje, da ih onako napada i prijeti kako se moraju njegove politike apsolutno slušati. U suprotnom će gasiti te privatne vrtiće i šta je već sve juče i evo po informacijama kojima sam dobio od ovih ljudi izgovorio. Mi smo sa ovim prijedlogom apsolutno zatvorili priču po pitanju potrebnih subvencija za privatne vrtiće. I on svojim pravilnikom, čuli ste juče na sopstveno priznanje, kaže da on donosi pravilnik i izjednačava cijene, odnosno on formira cijene. Tako da, dragi roditelji, mi smo svoj posao apsolutno i kroz prijedlog završili i spremni smo da u naredna dva mjeseca imamo dvije sjednice Skupštine grada, vanredne, ako bude bilo potrebe da ubrzamo te rokove, kako bismo definisali izvor finansiranja za subvencije. I time hoću da zatvorim ovu priču, sve ono što ne bude urađeno po pitanju izjednačavanja tih cijena, neka ide na dušu Draško Stanivukoviću, jer on sam jučer rekao da njegovim potpisom se može definisati ta cijena, kolika god ona bila, mi je moramo prihvatiti u ovom trenutku i ovoj godini, zato što ova gradska administracija nije napravila ni jedan vrtić u prethodne tri godine. Po ovome što ja vidim, nemaju namjeru da naprave ni u ovoj godini tekuće ni jedan novi vrtić i samim tim ne možemo diskriminisati ljude koji nemaju dovoljno kapaciteta da smjeste svoju djecu u javne ustanove, odnosno javne vrtiće, i zbog toga im moramo ovu godinu ponuditi takvo rješenje kakvo jeste. Ja ću vas podsjetiti još za administraciju Igora Radojičića, koja je bila od 2016. do 2020. Vidim da se pojavljaju tu dosta informacija, a ja vas molim da ovo sve provjerite. Vrtić Kolibri je dobio neki 170 ili 180 smještajnih kapaciteta u tom mandatu. Rekonstruisan je na Starčevici jedan manji objekat koji služi za to, također na Obilićevu 2. Izgrađen je vrtić u Vrbanji, u Kuljanima i na Petrićevcu. U grubo, to je između 700 do 900 novih smještajnih kapaciteta koji su pridodati javnoj ustanovi Centar za preškolsko obrazovanje, odnosno vrtić. Tako da je to uspjeh prethodne administracije, ja sam ponosan na to zato što sam bio u tom periodu odbornik i ja ga molim da me demantuje sa svim ovim, a naravno ja sam to jutros provjerio, pa će mi biti vrlo drago da vidim na koji način će on pokušati sad da izvrda sve ovo što se tiče ovih subvencija. Da zaključimo sa ovom temom, imamo prijedlog i tražimo da Draško Stanivuković samo svojim pravilnikom izjednači, a mi smo spremni da u svakom trenutku sazovemo dvije sjednice, izglasamo dva potrebna rebalansa i da omogućimo isplatu subvencija za ove ljude. Što se tiče materijala za redovnu sjednicu, analizirao sam ih, dostavio mi je kroz prijedlog o sazivanju sjednice 56 tačaka, ali vam moram reći da se 28 tačaka odnosi na regulacijne planove i zamjene zemljišta građana Banja Luke. 28 tačaka. Kad na to dodate da se 10 tačaka odnosi na zakup prostora i evo 4 tačke koje se odnose na regulisanje određenih prava, pomoć Ziblu koji se onako ugasio, to znači da imamo 42 tačke od 56 koje su regulacijni planovi, zamjene zemljišta na kojima on insistira, jer je tu najveća lova kako u džep, tako i prema ovim pravnim licima, 10 tiče se zakupa prostora, ono što ide redovno, 4 vezano za Zibl, to znači da imamo samo 14 tačaka koje su pojedinačne, koje se odnosi na određene druge stvari, to znači da je tih 14 tačaka u principu ono što je njemu povod da bi on vrištio ovdje, pravio onakve scene i juče i govorio kako neće da se sazove redovna sjednica, kako su oni pripremili, zamislite, 60 tačaka i tako da. Znači, samo 14 onih tačaka koje su nove i o kojima ćemo svakako razmatrati. Vanredna sjednica, i hoću ovo da vam najavim, danas će izvršiti sve potrebne konsultacije, mislim da će biti početkom iduće sjednice. Ticat će se prije svega jedne tačke dnevnog reda o kojoj ćemo definisati prava radnika, to sam zajedno sa predsjednikom sindikata uprave Božom Marićem dogovorio. Vidim da imam strašnu potrebu i zainteresovanost radnika koji je zaposlen u gradskoj upravi zbog svega što im se dešava. Vidim da postoji zainteresovanost ljudi koji su prije godinu, dvije ili tri pretrpili takvu vrstu disciplinskih postupaka, mobinga, premještanja i svega drugog. I ja ću tu sjednicu sigurno zakazati početkom sedmice. Jedna od tačaka će biti ticat se prava radnika. Podržat ćemo naravno da kupimo, odnosno izdvojimo određena sredstva koja se tiču
nabavke onih aparatića za mjerenje nivoa šećera u krvi za svu djecu, to je neupitno i nema potrebu ušte da se postavlja kao pitanje da li jedan odvornik ima nešto protiv toga ili da li ćemo zbog toga, ne daj Bože, izostaviti ovaj bilo koju sednicu, tako da naravno ta tačka će biti uvrštena. Podržavamo naravno i besplatne parkinge za sve ljude koji su dali preko 30 puta krv, da su jednom dali, zaslužuju, jer to znači da su nekome spasli život, a ne da uzmete da takvih ljudi ima 400 i da su dali preko 30 puta krv, to je neupitno i tu ne treba niko da sumnja da ćemo podržati. I još jedna tačka koja je vrlo ozbiljna, to sam vam već govorio nekoliko puta, ja već zadnjih 7-8 dana, pogotovo od posljednjih neuspjelih pokušaja nastavka 15. vanredne sednice, razmatram na koji način da pokrenem inicijativu, odnosno da vratim ono što je potpredsjednik PDP-a kao odbornik Milko Grmuša predložio, da je vratim u javni eter i da vidimo da li zaista ta komisija može da pomogne u rješavanju ove trenutne situacije vezano za trošenje novca građana Banja Luke. Vi imate situaciju da i u 2024. godini gradonačelnik zajedno svojom gradskom upravom opet nastavio po istoj mantri da troši novac. Sam novac koji prihoduje u 2024. troši kako bi rešavao obaveze iz 2023. I to nije sporno kad bismo imali zakonski definisanu proceduru koja kaže fiskalni savjet mora da donese odluku da je to valjano, da je toliki deficit, da prihvati to i vrati prema gradskoj upravi sa mjerama koje bi Skupština grada usvojila kroz rebalans budžeta izdvajajući određeni deficit, da li je to 15, 20 ili 30 miliona i uputili ga naravno u proceduru i na zakonski način definisali i isplatili dugovanje i deficitarno stanje, da li akumulirano ili samo za prethodnu godinu, zavisi kako to gradonačelnik predloži. Nažalost, mi imamo opet situaciju da po istom principu gradonačelnik troši novac iz 2024. za 2023. I sad najavljujem, sad vam svima najavljujem, da ćemo vrlo verovatno u martu, a sigurno u aprilu, imati zahtjev za kreditnim zaduženjem kako bismo ispeglali za prvi kvartal sredstva koja neće biti, odnosno koja će nedostajati, jer je čovjek za januar, februar i mart tekuće godine ta sredstva potrošio za rješavanje problema iz zadnjeg kvartala 2023. godine. Nedostajeće nam novca za izvršavanje tekućih potreba već u aprilu, to vam garantujem, i sad vam govorim da će tražiti sigurno od nas određeno kreditno zaduženje kako bi peglo te svoje obaveze. Ako te obaveze ne budu u skladu sa zakonom, kroz ovo što sam vam malo prije rekao, predložene, i u kojima ćemo jasno vidjeti koliki je to deficit, na šta se odnosio, šta je on potrošio, kako je stvarao obaveze koje nisu predviđene budžetom, taj kredit nećemo podržati. I nemoj, Draško Stanivukoviću, da sutra bude kako nisi znao opet nešto, ovo najavljujem dovoljno rano, evo danas je 7. februar, ako ne bude u skladu sa zakonom poštovao sve te mjere, kako može da se ispegla dug iz 23. taj kredit nećemo podržati. Ja ću vas podsjetiti da je njemu Igor Radojičić, kada su vršili primopredaju, ostavio na računima preko 20 miliona konvertibilnih maraka građana Banja Luke. A danas smo u minusu 20 miliona. Uz to, napominjem da je svaku godinu dolazilo do rasta i povećanja budžeta od 20 ili 30 miliona. I ja sad pitam, šta se dešava sa milijardom koju kad završi svoj mandat, šta se dešavalo s tim novcem? Vidi li koji jedan ozbiljan krupni projekat u Banja Luci koji je mogao da bude isfinansira sa milijardu konvertibilnih maraka iz budžeta građana Banja Luki? Nema. Potrošio je 1.800.000, ovo je nova informacija, 1.800.000 za saobraćajnu revoluciju. 1.201.000 izvođaču za farbanje linija, za ove neke radove koje on naveo da su građevinski i preko 500.000 za ovaj digitalni pametni semafor ili digitalizaciju, kako god je on nazvao. To je samo 1.800.000 na te dvije stavke za saobraćajnu revoluciju, ne računajući ulicu kod hotela Bosne preko 230.000, uključujući, ne računajući onu štipaljku i onaj kružni tok o kojem on više, pa će izgleda da ga počinje toliko nervirati da više ne može ni da sluša da postoji neka štipaljka koja njemu nije, koja građanima nije sela, i za sve one druge građevinske radove koje on izvodio. Ali ovo je postupak javnih nabavki, o tome ću držati tematski pres vjerovatno za dan, dva, pa ću vam iznijeti sve druge podatke koji se tiču toga, ali vam sad govorim da je već počeo da troši novac na način na koji to nije smio, nije predviđeno budžetom za 2024. i moramo
Na toj sednici, govorim o vanrednoj sednici, u početkom iduće sednice, definisati određenu mišovitu komisiju koja će kontrolisati potrošnju novca. To znači da ćemo uključiti Ministarstvo uprave, lokalne samouprave kroz njihovo predstavnika, Ministarstvo financija kroz njihovo predstavnika, verovatno određene inspekcijske institucije, ukoliko njihov statut i zakoni budu to dozvoljavali, to ćemo vidjeti, i naravno sve političke partije u Skupštini grada koje budu željeli da imaju svog predstavnika. Na taj način hoćemo da zatvorimo pokušaj potrošnje u ovoj godini, način na koji je to bio u 2023. Jer ono što smo se nekako izvukli iz te 2023. podnošenjem krivičnih prijava, pričajući javnosti i relevantnim institucijama šta je čovjek uradio, ne znači da smo završili posao, jer on u 2024. počinje da troši novih 215 miliona beskreditnog zaduženja i moramo na naći način da zaustavimo ovo nenormalno trošenje čovjeka koji je pomislio da su ovo njegove pare, da je ovo njegova zgrada i da on sa tih 215 miliona treba da kupi sebi sljedeći izbor. Stoga četiri tačke koje ću ja predložiti, danas ću izvršiti konsultacije sa ostalim dijelom odbornika i zakazati za vrlo vjerojatno ponedjeljak ili utorak ovaj tu sjednicu, obzirom da je u srijedu dan slava, u četvrtak onda imamo dan državnosti Srbije, pa ako ne u ponedjeljak i utorak, onda vrlo vjerovatno ovaj petak sa ove četiri tačke, kako bismo definisali trenutno alarmantno stanje koje moramo rješavati. Evo, toliko od mene, neću više da vam oduzimam vrijeme, nadam se da ćete vi biti korektni sa pitanjem u smislu vremena. Pa ja sam tu informaciju danas vidio, to ću prvo morati da pozovem menadžment, odnosno direktora i pomoćnike u vrtićima, da vidim zaista da li je to dezinformacija, ali su oni to zaista planirali u svom ovom procesu da urade, pa ću više moći da prokomentarišem, onako gledajući sad ovako laički, ne vidim zaista potrebu neku za tim, ali naravno ako budu oni smatrali, mora imati ozbiljno obrazloženje i da vidimo uopšte šta je stav građana, odnosno ljudi čija djeca tu idu. Ako oni budu protiv toga, mi smo samo servis, kako gradska uprava, tako i javna ustanova, i ne možemo se ponašati na način da udovoljavamo sebi, radnicima, nego onim ljudima zbog kojih valjda i postojimo. Tako da evo, znači sigurno nakon što izvršim razgovor sa direktorom, pa ću onda vrlo rado odgovoriti na to pitanje. Ja sam rekao da prihod od određivanja stope poreza na nepokretnosti po procena bi mogao da bude 9 miliona. Znači, to je ono što je prihod od strane poreza na nepokretnosti. I predlažemo da iznos koji je neophodan, da li je to 6,5, 6,9, 7, 7,2 miliona, to ne možemo u ovom trenutku, niti ovi ljudi koji su danas bili sa mnom na sastanku, ne mogu tačan broj da utvrde, ali nakon što dobijemo od gradske uprave koji je to broj ljudi kojima bi se trebalo isplatiti ta subvencija, da li je to 1900, 2000 ili 2100 porodica, odnosno djece kojima treba to isplatiti, onda ćemo znati koji je to iznos. Ja procjenjujem da je to okvirno oko 7 miliona, što znači da iz prihoda koji se tiče poreza na nepokretnost u potpunosti možemo da isfinansiramo subvencije za privatni vrtić. Ovo vam govorim kao rješenje, ako dođemo do toga da gradonačelnik i gradska uprava kažu, znate, nema mi novca, mi to nismo predvidjeli. Zato sam vam na početku i rekao, da, ali oni nisu mogli da ukalkulišu nikako prihod od poreza na nepokretnosti, zato što ta odluka nije donesena još i ne zna se da li će biti 50%, 60% ili 100%. Govorim vam još jedno, 2022. je bila 50%, 23. je vraćena na 100% i on nije mogao nikako biti siguran dok Skupština donese odluku da li će ove godine taj stopa poreza biti 100%. Ali govorim vam, mi smo spremni da ta stopa bude na 100% i da taj izvor prihoda bude usmjeren prema građanima, da u principu ono što su oni platili, dali gradskoj upravi, da im vratimo kroz subvencije za privatne vrtiće. Možete me samo podsjetiti? Pa ja sam rekao da čovjek juče cvili ovdje, da je poslao, ne znam, 56 tačaka, da su to silne neke tačke. Ja sam ovdje shvatio da je
problematika, zaista problematika oko ove dvije tačke, govorim vam za djecu kojima treba pomoć prilikom nabavke tih aparatića i govorim vam za ljude koji su dali preko 30 puta krv. To su iz sveg njegovog izlaganja, ja sam shvatio da su to najvažnije tačke, najozbiljnije tačke bez dileme i te tačke ćemo uvrstiti. Ovo ostalo, zamislite, 28 tačaka koje se tiču regulacijnih planova i zamjene zemljišta poput ovog parka koje vam govori. Dajte, molim vas, je li to ozbiljna razlog? Ja mi što ću kažem, još uvijek nemamo neki datum, recimo, kad to? Biće sednice. Svi će dobiti obaveštenje. Pa naravno, pa niko ne bježi. Prošli put sam rekao, nije, ja nisam ovdje izabran da ne radim, kako bi on rekao. Ali imamo ozbiljne probleme u trošenju novca, imamo ozbiljne probleme sa statusom radnika ovdje, imamo ozbiljne probleme sa drugim stvarima koje moramo prioritetno rješavati. Mislim da regulacijni plani u ovom trenutku nisu toliko bitni. Mislim da ovih 10 tačaka koji se tiče zakupa prostora isto tako ne zaslužuju veću vrijednost u odnosu na status radnika, trošenja novca i tako dalje. I kad obavimo ove vanredne koje sam najavio mnogo prije nego što je on počeo da pravi svoje performanse, naravno posvećujemo se redovno bez ikakve dileme.